pleteni šeširi nisu baš ušli u nekakvu svečanu, osim iznimno, u svečanu pokrivalo za glavu, svečanu komplet odjeće, više je bio za rad. Tako vidite jednu ponavljanku na fotografiji kako bere grožđe. U ovoj izložbi ćemo vidjeti i neke predmete iz one zbirke koje sam, kad smo se penjali, spominjala iz van europskih kultura.